فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجور الأوحال واصعد في السماء، فاهجور الأوحال واصعد في السماء. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Onaj, prošli puta mi smo govorili o naređivanju na dobro i odvraćanju od zla. Pa smo održali jedan ders gdje je bio jedan od onih uvoda, a zatim smo se nadovezali pa smo rekli da neće ući za javnost. Pa ćemo se samo malo vratiti na ono što smo tada rekli pa spojiti s ovim što ćemo danas da kažemo. Mi smo stali kod haditha kojeg bilježi ima Muslim u svome sahihu, gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: ko bude od vas vidio neko loše djelo, neka ga ukloni sa svojom rukom. A ako ne može, neka to uradi sa svojim jezikom. A ako ne može, neka to uradi sa svojim srcem, a to je najslabiji vid imana. I rekli smo da ćemo malo prokomentarisati sam ovaj hadith. Znači, ima onih koji kažu, znači, shodno razumijevanje ovoga samoga haditha, najbolji vid ispoljavanja imana jeste da se neko loše djelo koje se vidi ukloni čime? Rukom. I ko bude to uradio, on posjeduje najveći iman. Pa kaže, između ostaloga, stoga je obaveza nama da loše djelo koje vidimo da ga uklonimo čime? Rukom. Jer ako budemo to uradili samo jezikom, naš iman je tanak. A ne do Allah da to samo prezremo srcem, jer onda imamo najslabiji iman. Jel tako? Tako mnogi razumijevaju hadis. Međutim, braćo, nije tako. Bilježi ima Muslim odmah hadis nakon ovog u istom poglavlju, gdje govori o onima koji će dolaziti i naređivati ljudima ili govoriti ljudima, ali njihova djela neće pratiti njihove govore. Niti će njihovi govori pratiti djela i tako dalje. I između ostalo kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Waman jahadahum bil yad fa huwa mu'min." Ko bude, kaže, od vas se protiv njih borio sa rukom, on je vjernik. "Waman jahadahum bil lisan fa huwa mu'min." Ako se bude protiv od vas protiv njih borio sa svojim jezikom, on je mu'min, vjernik. "Waman jahadahum biqalb fa huwa mu'min ili biqalbihi fa huwa mu'min." A ko se bude protiv njih borio svojim srcem, on je mu'min. U sve tri vrste borbe protiv ovakvih ljudi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je okarakterisao kako da su šta? Vjernici. Vjernici. Nije rekao ovaj je ovakvog stepena, ovaj je onakvog stepena. Što znači, kako kažu islamski učenjaci, nekada može biti plodnije osuđivanje srce nego otklanjanje rukom. Kao što ćemo sad da vidimo malo kasnije. Da bi, braće, razumjeli ovaj hadith koji smo naveli, da ga je bilježi imam Muslim u svome sahihu: "Men jara minkum munkara." Ako bude od vas vidio neko loše djelo, neka ga uklanju rukom. Moramo, braćo, vratiti se na cjeloviti hadith. Ovo je samo dio haditha. Vi ćete čuti mnogo da daje kada govore o ovakvim tematikama, samo navede vam ovaj dio. Ili kad neko piše određeni citat ili određenu knjigu ili određeno djelo ili tekst, napiše samo ovaj dio haditha. Međutim, da bi razumjeli sam hadith, moramo ga uzeti u cijelosti. Naime, ovaj hadith je malo poduži. Između ostaloga govori o tome i dolazi od Ebu Sejda al-Hudrija. Gdje kaže mu Sejid al-Hudri: došao je Mervan ibn Hakem, koji je bio namjesnik Medine, na dan Bajrama i na Musalu, i kaže, iznijeli su mu minber ili napravili su mu minber. Pa se je pošao da uspne na minber, čim je došao na Musalu. A kako ide? Ide da se prvo klanja namaz, pa da se onda šta? Popne na minber ili održi hudba. Održi hudba bez penjanja na minber. Zato islamski učenjaci kada govore tamo ko je prvi
napravio minber na musalli, kažu Marwan ibn Hakem. Imam Nevevi u komentaru Muslimovog Sahiha navodi tamo da se kaže, navodi čak da je prvi koji je to učinio, jeste Muavija. Međutim, ono što je jače Allah zna najbolje, jeste da je prvi uradio ko Marwan ibn Hakem. Što znači, braćo, da na Bajramima nema minbera. Kada se drži bajramska hutba, ne penje se na minber. Ne penje se na minber i ovo je 100% pouzdano od sunneta. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije imao minbera na musallama. Niti je neko njemu nosa minbere. I prvi koji je to učinio jeste ko? Marwan ibn Hakem. Marwan ibn Hakem. Je li to bidat ili nije bidat? Bidat, kao što ćemo kasnije vidjeti. I šta je još više šta je uradio? Kada je došao na musalu, narod se sakupi da se klanja Bajram, a on kao namjesnik Medine predvodi namaz. Umjesto da odmah počne da klanja namaz, šta je uradio? Došao je i počeo da se penje na minber. Pa ga je, kaže, jedan od, kako kaže Abu Sejd al-Hudri, uhvatio i rekao mu, halefte sunnete. Kaže, ti se suprotstavljaš sunnetu ili postupaš suprotno praksi poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pa je rekao on, ovo je bolje, kao. Pa se uspeo. Pa je rekao Abu Sejd al-Hudri ljudima koji su bili oko njega, kaže, men hada, ko je, kaže, ovaj? Pa mu rekao še fulan, no fulan. Kaže, taj. Kaže, on je učinio qadama alihi. On je učinio ono što mu se naređuje i kaže, lekad sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam i jakul, i čuo sam, kaže, lao posljednika sallallahu alaihi wa sallam da je rekao, men ro'a minkum munkara, i ko bude, kaže, od vas vidio neko loše djelo, pa neka ga ukloni rukom, pa ako ne bude mogao, neka to učini jezikom, pa ako ne bude sa jezikom, neka to učini sa srcem. Lako dolazi hadith. Komentarišno mi sad ovo malo, braću. Znači, na musalli su se sabrali ko? Ashabi tabi'ini, braćo. Najbolje generacije. Abu Sejd al-Hudri, jeli, ashabi nije ashab. Sabrali su se, klanjaju i vidi su minber. Ha, otkud sam minber na musalli? Druga stvar, umjesto da nam klanjaš, ti se penješ na minber da nam držiš hudbu. Jel bidat ili nije bidat? Je li to se suprotstavlja sunnetu ili ne suprotstavlja se sunnetu? Koliko je, braćo, ljudi ustalo da negira ovo loše djelo? Jesu se svi ashabi digli na njega? Jesu svi podigli ruke na njega? Jesu izvukli sablje na njega? Samo jedan čovjek je ustao i to uradio. Kad je to uradio, kaže Ebu Sejd al-Hudri, ko je taj? Pa kad su mu rekli, kaže, ovaj je postupio kako treba. Samo jedan čovjek od toliko ashaba i tabi'ina koji su bili prisutni. Od stanovnika Medine, ne stanovnika jednog bosanskog sela ili grada, stanovnika Medine, braću. U rivajet koji bilježi imam Buhari u svome sahihu imam Muslim, navodi se da je Ebu Sejd al-Hudri taj koji je njemu spriječio da se penje. Međutim, ovdje ima polemika, da ne odužujemo sa tim, gdje islamski učenjaci kažu ovaj hadith koji bilježi kod Buharije, da je Ebu Sejd al-Hudri to radio, jeste drugi slučaj, ne taj. Zbog čega? Jer u ovome slučaju kojeg navodima Musi, vidimo da on pitao ko je taj. Pa smo rekli taj, taj je postupio kako treba. Doćemo ovdje on drugom u hadisu koji bilježimo, pa kada došao sam sa Hakemom, došao sam sa Marwan ibn Hakemom, kaže, na Musalu, držali smo se za ruke, pa je, kaže, poslao na mi, pa sam mu rekao, nemoj gore, nego treba ovako. Kaže, ljudi, kada, kaže, klanjamo nama, zodu. Neće da slušaju hudbe. Pa zato sada šta radi? Sad ćemo, kaže, prvu hudbu da bi nas ljudi slušali. Jer mora čekat namaz. Zamijenio je. Doćim kažu, ovo je drugi slučaj. Drugo stanje. Taj. Što znači, braćo moja draga, da mora se voditi računa ko negira, kad negira i kako negira. Kaže imam Ahmed, kako navodi njegov sin Salih u Mesail imam Ahmed, kaže at-taghyiru bil yad laysa bis-sayfi was-silahi, kaže negiranje lošeg ili otklanjanje lošeg djela sa rukom ne znači da to treba učiniti sa sabljom ili sa oružjem, ne znači da to treba učiniti sa sabljom ili sa oružjem. Jel govorimo sad o razumijevanju šta znači ko bude vidio od vas neko loše djelo, neka utloni ga rukom. Kaže imam Ahmed, to ne znači šta? Da mora biti učinjeno sa
sabljom ili sa oružjem. Pa su u drugom rivajetu ga upitali kako kaže, neka kaže ih razdvoji. Ako se potuku, neka ih kaže razdvoji. Ovo se smatra otklanjanjem lošeg djela sa rukom, smatra se otklanjanjem lošeg djela sa rukom. Ima islamski učenjaka, braćo moja draga, koji kažu da otklanjanje lošeg djela neće raditi osim ko? Oni koji imaju vlast. Sultan, emir, halifa, namjesnik, vladar. On je taj koji otklanja loše djelo sa sabljom ili sa rukom. Dođim kažu učenjaci i ostali, mogu to da čine s čime? Sa jezikom. Međutim, mnogi su prigovorili ovome stavu i kažu da je on slab. Nego kažu naprotiv, otklonit će se neko loše rukom djelo, s tim da pri ovome moraju postojati određeni uvjeti. Između tih uvjeta jeste da ne smije otklanjanje tog lošeg djela rukom proizvesti veću štetu od koristi. Mi vidimo loše djelo. I sad dođemo da ga otklonimo. I to smo učinili na ružan način sa rukom. Nakon par dana, to naše djelo koje smo počinili je donijelo takve rezultate negativne za nas. I negativne za zajednicu muslimana. Ili negativne za vjernike. Shodno sredinu u kojem se nalazimo. Stoga kažu, neophodno je da se izvaga prije samog otklonjenja lošeg djela, da li će to otklonjenje lošeg djela sa rukom, odnosno sa silom, donijeti veću štetu ili veće pozitivnosti. Bilježi, između ostaloga, Ibn Abu Shejbe u Musannefu. Ibn Abu Shejbe u svom djelu koji zove Musannef, a rivajet od Abdullah ibn Mas'uda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Došao je čovjek Abdullah ibn Mas'udu i rekao, kaže, heleke men lem ja'mur bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar. Kaže, propao je onaj ko kaže ne naređuje na dobro i ne odvraća od zla. Pa mu kaže Abdullah ibn Mas'ud, naprotiv, kaže, propao je onaj koji svojim srcem ne spozna dobro i svojim srcem ne osuđuje loše. Munker. Islamski učenjaci kada komentariše ovaj govor Ibn Mas'uda, ovaj rivajet spominje između ostaloga i Hafid Haythami u Međmaj i kaže za njega da je sahih, vjerodostan potpunosti. Između ostaloga kažu, kada govori ovdje da je propao onaj koji ne bude sa svojim srcem spoznao otklanjanje munkera ili lošeg djela. Šta znači ovo? Jedni kažu ovo znači propao je onaj ukoliko ne bude loše djelo makar srcem osudio. Drugi kažu propao je onaj koji ne bude spoznao kad treba srcem da osudi loše djelo. A kad jezikom, a kad rukom. Odnosno, propao je onaj koji ne bude znao kad će da osudi srcem. Umjesto da osudi srcem, on je osudio rukom, pa je propao i on, i propali su oni koji se za njim povode. Razumijete li ovo, braću? Ste razumijeli ovo? Dakle, mora insan dobro da vodi računa ovome. Jer može ovo skupo da košta. To je. Zašto, braću, sve ovo? Islamski braću učenjaci nisu badava ovo govorili. Kaže šejh Uthejmin, između ostaloga, u komentaru Rijadu Salihin, u ovom hadisu kad ga navodi, kad ga komentariše, kaže čak ako će otklanjanje nekog lošega djela prouzrokovati uznemiravanje nekog muslimana zbog tvoga lošeg otklanjanja, jer si došao u nasilni putem da to otkloniš, pa je to prouzrokovano ili prouzrokovalo da je neki musliman tamo negdje uznemiren zbog toga, biva ti šta? Taj čini zabranjenim. Ne ubijen, ne zatvoren, ne pretučen, ne samo uznemiravan, dobacivali mu, privodili ga tamo vamo, uznemiravan insan. Biva ti taj čin koji si učinio, ko biva da učiniš hajr, da spriječiš neko loše djelo i da otkloniš neko loše djelo, prouzrokovali šta? Uznemiravanjem jednog muslimana. Biva ti kaže taj čin šta? Haramom. Zabranjenim. Zašto ovo, braćo moja draga? Je li moguće to? Jes, braćo. Rivajet bilježi Ibn Abi Shejbe od Abdullaha Ibn Abbasa.
I ovo između ostaloga haditha Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, čiju je vjerodostojnost odbranio Šejh Albani u Silsili Sahiha. Ali nećemo ovdje govoriti kao hadith. Zato što ima oni koji prigovaraju ome hadithu. Međutim, kao govor Ibn Abbas je vjerodostojan 100%, vjerodostojan 100%, ne mora se oboriti. Iako sam hadith kod islamskih učenjaka ima svoju težu, i sam Šejh Albani ga odbranio i smatra ga vjerodostojnim i pojačao ga sa više puta u Silsili Sahiha. Da Ibn Abbas, šta kaže, nazvala, pogledao nazvala Ibn Abbas ila Kabe. Pogledao Ibn Abbas u Kabu. Bejtullah. Pogledao nju. Bio kod nje, tavafio ili pogledao je i rekao, ma a'zame hurmetek. Kaže, nema ništa svetije od tebe. Ma a'zame haqqak. Niti ima išta veće pravo kod Allaha od tebe. Međutim, kaže, vjernikovo pravo kod Allaha je a'zamu minki, veće i uzvišenje kod Allaha od tebe. Pravo vjernika, čast vjernika, veća kod Allaha od tebe, veća. Kaže, haram Allahu demehu, Allah je zabranio, kaže, njegovu krv. Wa malehu, i njegov imetak. Wa irdahu, i njegovu čast. Wa edahu, i čak njegovo uznemiravanje. Što znači, bolje ti je da srušiš Kabu, nego da zbog tvoga postupka bude neki musliman uznemiren. Makar 5000 km bio daleko od tebe. Ali si ti prouzrokovao postupak prilikom otklanjanja lošeg djela, pa je on bio uznemiravan od neke strane. Ne zatvoren, ne pretučen, ne ubijen, nego uznemiravan. Zbog čega? Zbog ovoga što nam odi, se odim na bas. I čak da se zabrani Allah da se o vjerniku loše pomisli. Kraj rivajeta. Vidite koliko je pravo vjernika kod Allaha azza wa dželle, njegova čast, njegov imetak, njegova krv. Zato prilikom otklanjanja lošeg djela, mora, braćo, vjernik, prije nego što ga otkloni, mora da dobro proračuna. Svako od vas, ja sam ubijeđen, kad pravi kuću, ili hoće da kupi auto, ili hoće da neki posao sklopi, nekoliko puta se preračuna. I sa svojom suprugom kod kuće isto razgovara o tome. I još se savjetuje sa ljudima koji imaju iskustva o tome, jel tako? Jer ulijeće u posao koji možda 100 maraka vrijedan. Možda 500 maraka. Međutim, prilikom otklanjanja lošeg dijela, koji može izazvati ili izazove negativne posljedice, ni s kim se ne savjetuje. Pa taj postupak nanese štetu koja ga može koštati ahiret. Jer je bio neki brat musliman zbog njega, makar razijećen. A to je zabranjeno. Zatim, braćo, onaj koji iščitava sunnet Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, pobijeli će mu kosa. Allah mi je svjedok. Zbog stvari koje nađe, a nikad nije o njima razmišljao i koje mu islamski učenjaci pojasni. A sam, kad uči i kad ne zna, nikad neće spoznati bereketa u tome znanju. Naime, najbolji rob jest Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. Međutim, braću, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dosta više iskušavan bio po pitanju ezijećenja, po pitanju otklanjanja i viđenja ili gledanja lošeg, nego mi. Ali kako je postupao? Kako je postupao? Mi danas, braćo, ne možemo osaboriti. Ne možemo osaboriti na jednoj, recimo, novotari ili nekim novotarima u mesdžidu. Jel' tako da ne možemo? Uđemo u džamiju, vidimo i spremni smo napraviti hampu. Jel' tako? I često, braća, uzmu šta? Posakrivaju te spihe. Ili kao što se dogodilo negdje dole, uzeli su šta? Sve su iznijeli džamije i nastala hampanja i tako dalje. Pogledajte, imam Buhari u svome sahiju, braćo, bilježi nešto što niko gotovo ne baci poglede na to. Bilježi imam Buhari u svome sahiju da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao jednog dana u Kabu. Ovo je bilo u vremenu mekanskom. Ušao je u harem Kabe. I ušao je takozvani, kako se kaže, hidžu Kaba,
onaj dio Kabe što je samo ograđen ogradom. Ko je bio na hađu? Ima dio hađija, je li tako hađija? Ima dio, imate Kabu ovdje i imate jedan dio polukružni samo ograda. I oko njega se tavafi ili ne tavafi? Tavavi se. I ušao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u taj dio da klanja. I klanja u tome dijelu. Pa je došao jedan čovjek, pa ga je povukao toliko jako sa odjećom, da su na njegovom tijeli su ocrtale masnice od vučenja ili od stezanja sa odjećom. Ovo jedno. Bilježi imam Buhari također, da je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u Harem Kabe i klanjao je u njemu, okrenut prema Kabe, ili okrenut prema Bejtul Maknisu, klanjao je znači u njemu, pa je između ostaloga došli su, pa su mu bacili na njegova leđa šta? Drog. Pa je došla Fatima radijallahu anha, pa je čistila to sa njega. Pa je to čistila sa njega. I treći rivajet, da je Ebu Džehl čekao, kaže, kad bude došao Allah, poslanik, ja ću ga, kaže, ubit. Kad bude došao Muhammed, ja ću ga ubit. Pa je spremio kamen, kad je došao Allah, poslanik, kad je pao na seždu, došao je tijelo da ga ubije, pa se je zaplašio. Pa nije to učinio. Pa je Allah, poslanik, kad smo rekli tako i tako, kaže da je to radio, meleke bi ga dočepali. I ostalog rivajeta, gdje se spominje da bi to Džibril uradio, da bi ga raskomodali. Ovo je tri ova haditha bilježi imam Buhari u svome sahihu. I još nekoliko rivajeta postoji gdje bi Allah poslanik sa svema oko Kabe tavafio. Da li znate, braćo moja draga, šta je tada bilo oko Kabe i u Kabi? Kipovi. Kipovi. A? Kipovi. Razni kipovi. Kako se navodili, ovaj 360 je polupo kad je oslobođena Meka. Svaka porcija imala svoga kipa i donosili svoje žrtve njemu. Oko Kabe i u Kabi. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem dođe u Harem Kabe i klanja u samoj Kabe, odnosno u Hidžrul Kaba. Zamislite da jednog kipa imamo danas negdje u džamiji. Bil klanjali u njemu? Bil klanjali? I da dolaze tu da neka skupina i obožaje taj neko. Bježali bi od toga? Bježali bi od toga? Međutim, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio tamo, dolazio. I nije mogao li promijeniti stanje. Nakon 21 godinu, nakon objave, izmjenjuje se stanje. 21 godina. Nakon 21 godinu stanje se izmjenjuje. I to ko on, najodabraniji Allahov rob. Ne ja ili ti. Ne najveći. Saberte sve najučenije ljude danas u ljalku. Saberte i na jednom mjestu. Nisu vrijedni praškice. Koliko je vrijedan Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ne može se nikako mjeriti sa njim. I opet je 21 godinu. Što bi rekli, mi trebamo 210 ili možda Allah zna što da nam je više godina da čekamo i da saborimo. Međutim, ne, jok. Jedan bi da se napravi, ne, nećemo klanjati u džami, pravi džami tamo. Primjer radi. Dakle, vidimo. Druga stvar. Vi znate dobro, u vjerodostojnom rivajetu da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi napustio Meku. Nikada. Dok mu nije došla naredba da napušta Meku. Kad je već bilo skovano da ga ubiju, Allah dželešanu mu naređuje da izađe iz Mekke. Pa je napustio Meku. Ali šta je rekao priliku napuštanja Mekke? Da li zna neko od rivajeta? Šta je rekao kad je izlazio iz Mekke? Rekao je šta? Da je ona najdraža ili buka, najdraže mjesto Allahu dželešanu na zemlji. I kaže da me moj narod ne istjeruje iz nje, nikad ne bi iz nje izašao. I kaže, moj narod da me ne istjeruje. A vi znate da je taj narod bio koji obožavao one kipove koji su bili oko Kabe. I opet šta kaže moj narod? Nije rekao nevjernički, odnosno nije rekao tuđi narod. Nego se, šta, to je moj narod. I ja sam poslat njima da ih izvedem iz tamina na svijetu. Iz ovoga svega, braćo, neophodno da vjernik uzme pouku prilikom otklanjanja lošeg. Rivajet koji bilježi Hakim, Mustedreku i ostali, Mursel Sahih, gdje kaže između ostalog, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada prolazi pored skupine mušrika koji su okupili tadašnje muslimane na jednom mjestu i muče ih.
Muče ih, braću. I gdje ubijaju prvog šehida, ko je bio? Žena, koja? Sumeja. Ubijaju je. I on prolazi u tom trenutku i vidi šta rade njoj, njenom mužu i njenom sinu. I šta im kaže? Jer on došao njima i suprotstavio se da to loše djelo ukloni rukom. Je li im se suprotstavio da to loše djelo ukloni jezikom? Je li se suprotstavio mušicima? Samo kaže, kome je rekao? Mušicima ili rekao? Kaže, sabren. Ale Jasir. Strpite se porodico Jasirova. Fa inne mev'idakum ul dženne. Zaista je vaše konačno odredište u džennetu. Džennet. Nije rekao mušicima, nije im zaprijetio, nije došao. Niti me išta. Nego je čak rekao šta? Strpite se, jer mi smo nejaki. Nemamo snage se poprijeti. Nakon toga naređuje da se muslimani sele i čine hijđu Abesini, da bi se spasili. Dakle, ovo sve, braćo moja draga, mora se uzeti u obzir prilikom otklanjanja lošeg djela i prilikom naređivanja. Na dobro, mi ćemo, inša Allahu ta'ala, nastaviti u našem sljedećem druženju. Akulu kavli hada, wa astaghfirullaha li wa lakum. فارتقي في الخير وارفع أفقا إنها العلياء تبغي مسلما أنت عنوان لأمجاد الأولى فاهجور الأوحال واصعد في السماء فاهجور الأوحال واصعد في السماء.